Na protestu koji je zakazan za 28. septembar ispred vlade Srbije učestvovaće i prosvetari iz Vranja. Protest su zakazali nezadovoljni sindikalci zbog najavljenog usvajanja zakona o zaposlenima u javnim službama. Protestno okupljenje su inicirali sindikati zaposlenih u prosveti, a podržali ih i većina granskih udruženja. Savez za samostalni sindikata Srbije i zaposleni u kulturi, nezadovoljni tekstom ovog propisa. Zajednički stav svih je da ne bi trebalo propisima odvajati javni i privatni sektor, već da zarade zaposlenih moraju da se definišu po važećem zakonu o radu i kolektivnom ugovoru. Na proteste spremaju vranjski prosvetari predvođeni aktivistima Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Povlačenje ovog zakona bio je jedan od glavnih zahteva štrajka upozorenja od 1. septembra ove godine, jer on praktično predstavlja lex specialis za prosvetare, kaže za OK Portal Dušan Mladenović, predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije u Vranju. Predlogom novog zakona dolaze u pitanje naša postojeća prava, kao što su jubilarne nagrade pa i naknada putnih troškova. Osim toga, predviđena su preuzimanja radnika u celom javnom sektoru, koje je problematično, jer može da se desi da nam bez konsultacije sindikata bude nametnuto da u školi moramo da primimo radnika koji je višak u recimo opštini. Time nam se otežava zbrinjavanje postojećih tehnoloških viškova u obrazovanju, što je veliko opterećenje za sistem, pojašnjava Mladenović. On dodaje da umjesto da rešavanje pitanja platnih razreda, novi zakon samo cementira postojeće stanje koje mora da se menja. Vranjski sindikalci očekuju da se u protest uključe i drugi zaposleni u javnom sektoru, pre svega medicinski radnici. Međunarodni sajam privrede i preduzetništva Expo 2017 pod pokroviteljstvom grada Niša održava se od 21. do 23. septembra u hali sportskog centra Čair, a organizuje se u cilju unapređenja poslovnog ambijenta i razvijenja privrednog potencijala gradova, opština i regiona, novog preduzetništva i radnih mesta. Na sajmu učestvuje delegacija opštine Vladičin Han. U osnovnim školama Radoje Domanović i Svetozar Marković u Vranju nastavu u tekućoj školskoj godini pohađa po 12 učenika migranata iz Afganistana. Direktori Tijena Đokić iz osnovne škole Svetozar Marković i Nenad Stefanović iz osnovne škole Radoje Domanović ističu za Blic da su vršnjaci, nastavnici i roditelji dobro prihvatili osnovci iz Afganistana, koji su smešteni u prihvatnom centru u Vranju. Vršnjaci iz Vranja i Afganistana sporazumevaju se na engleskom i srpskom jeziku. Osnovci iz izbegličkih porodica nastavu u septembru pohađaju po 3 školska časa. Ukoliko ostane u Vranju, mali migranti bit će redovno upisani u školu i pohađat će nastavu po srpskom nastavnom programu. U prihvatnim centrima u Preševu, Bujanovcu i Vranju trenutno je smešteno 125 dece migranata školskog uzrasta. U Domu vojske večera sa početkom u 20 sati svečano će biti otvoren 6. međunarodni festival Fantomime, Phantom Fest. Početak festivala biće obeležen zajedničkim izvođenjem pantomimičarske tačke, presecanje zamišljene crvene vrpce, Snežane Simonović, sekretarka međuopštinske organizacije gluvih i nagluvih Vranje, Nebojše Novkovića, direktora festivala, Zorica Jović, članice gradskog veća i Ivane Todorović iz programa Evropski progres. Odmah nakon otvaranja biće premijerno izvedena predstava Pantomime po motivima priče Borisa Bore Stankovića Prva suza u režiji Trajčeta Georgijeva, nastala u produkciji festivala. Tako će najčuvenijeg pisca iz Vranja po prvi put igrati gluve i naglove osobe, i to u predstavi Pantomime bez reči. Iste večeri, odmah nakon Prve suze od 21 sat, biće izvedena predstava Van mesta Gerasima Dišljeva. U galeriji Narodnog univerziteta u Vranju večeras će biti otvorena izložba radova polaznika likovne radionice Ljubinke Bube Tasić. Otvaranje je u 19 sati.